A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik ya dal fadli wal ihsan. Allahumma rabbi šrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Draga i poštovana braćo i cijene sestre, u našim redovnim kazivanjima u temi sira Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, odnosno životopis Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, na posljednjem predavanju govorili smo o predznacima nubuveta, govorili smo kroz određene primjere jevrejskih učenjaka, hrišćanskih ili kršćanskih učenjaka i također određene primjere predstavnika drugih naroda i drugih nacija ili ideologija koje su bile prisutne u tom vremenu, kroz koje smo vidjeli da se nazire ili da je veoma blizu vrijeme pojave još jednog poslanika, Muhammeda alejhi salatu vesselam, odnosno posljednjeg poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Važno je što smo naglasili da sve to što je zabilježeno i što je sačuvano u toj povijesti, od tih predznaka koji su znači zabilježeni, važno je napomenuti da svi se slažu u tome da je postojala informacija, da je postojalo znanje o tim predznacima i postojalo znanje o najavi slanja Đelešanuhu koji će čovječanstvo, odnosno ljude, izvesti iz tmina i uputiti ih ka svjetlu, odnosno uputiti ih pravome putu. Zadnje što smo govorili, koliko se sjećate, ovi koji su bili s nama na predavanju, jeste kazivanje o Selmanu Farisiju, radijallahu anhu, poznatom ashabu koji je iz daleke Perzije za to doba u odnosu na Arabiju, u odnosu na Meku i Medinu, došao u te krajeve tragom informacija koje je pokupio i do kojih je došao družeći se sa učenjacima ili sa ostacima učenjaka koji su bili na vjeri Isa alejselama, odnosno na vjeri jedinstva tevhida koje se još sačuvalo od poslanika Ibrahima alejhi salatu vesselam. Nadam se da smo mogli doći do zaključka da je u to doba, pred samu najavu, pred samu pojavu Muhammeda alejhi salatu vesselam, pred njegovo pojavljivanje kao pejgambera, kao poslanika, da je bio veoma mali broj ljudi u tim područjima koji su naslijedili, koji su čuvali, koji su imali predstavu o jedinstvu, o tevhidu, o vjeri u jednog Boga koji je stvoritelj svijeta i svega materijalnog i koji je slao poslanike i imali su informaciju da će doći poslanik. Znači, to je razlog koji je doveo Selmana Farisiju u Medinu, odnosno u Medinu, da se sretne sa posljednjim poslanikom Muhammedom alejhi salatu vesselam. I svakako ono što smo govorili na prošlom predavanju, nećemo se vraćati na te informacije. I vidjeli smo da se Selman Farisi radijallahu anhu osvjedočio, uvjerio, svjedočio je sve one predznake pojave Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao hatemul enbiya i rusul, kao pečata ili završnog zadnjeg poslanika u silsili ili u nizu poslanika koji je Allah Đelešanuhu slao od Adema alejselama pa do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ostalo je još da kažemo
kraj njegovog kazivanja ili kraj njegovog slučaja. Rekli smo na prošlom predavanju da je Selman Farisija radijallahu anhu došao kao rob, iako potiče od slobodnog naroda, nije bio, znači nije mu otac bio rob, niti djed, ni pradjed, nego da je zarobljen spletom okolnosti, žrtva na tim svojim putovanjima i takav je tretiran u društvu, odnosno i pojave u tom početnom periodu, pojave islama, pojavljivanja nove vjere islama. On je imao taj tretman, bio je zarobljenik, bio je rob u Medini. Tako da to njegov rik ili njegovo robstvo spriječilo ga je da učestvuje sa Allahovim poslanikom Muhammedom alejhiselatu vesselam u dvije značajne bitke, to je bitka na Bedru i bitka na Uhudu. A nakon ovoga, nakon što je stekao slobodu, pazimo, on je primio islam prije toga, međutim ostao u tretmanu roba. Ovo bi sad bila posebna tema na kojoj bi se mogli duže zadržati, međutim nisam to kanio večeras, nešto malo u stvari reći o tome kako je islam rješavao pitanje robova i pitanje robstva. Kako je to teklo. Uglavnom, kraće da spomenemo i da ukažemo da islam nije koristio metodu anarhije, faude, nereda, nediscipline, nego da je i tom pitanju studiozno, naučno, lijepo sa jednim redom, sa jednom disciplinom pristupio, znači rješavanju toga problema. Nije vam skriveno da je islam najavio rat robstvu i da islam dolazi da se podari sloboda svakom čovjeku i svakoj ženi, svakom sinu Ademovom. Međutim, nije to se moglo desiti preko noći. Jedan od načina oslobađanja robova ili postizanja slobode, kada se već neko našao u robstvu. Zašto ovo govorim? Ovo govorim zato što može biti da neko stekne sebi dojam, pa zar nije bilo to dovoljno ako je Selman Farisija izgovorio ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammedan abduhu wa rasuluhu, da postane musliman i da ga onda Muhammed a.s. uzme u zaštitu, da ga štiti Ebu Bekr, da ga štiti Omer, da ga štiti Hamza i drugi, da kažu ovo je sad naš član, ovo je sad naš brat, ne smije ga sad niko dirat. Nisu išli takvom metodom. Jedan od načina postizanja slobode jeste takav način kako je to riješeno u islamskom fikhu, el mukatebe, kao pismeni dogovor i ugovor od strane između roba i robovlasnika o oslobađanju, s tim da rob plati nadoknadu, u dogovorenu nadoknadu. Robovlasnik procijeni, kaže, vrijediš mi toliko i toliko. Kada se otkupiš, otplatiš, naprave pismeni ugovor koji je bio važeći, ovjeren, da kažemo, kod notara ili kod pravnih služba, koji je bio važeći jer je izraz dvije volje, iako jedna ne slobodna volja, nego volja roba, s druge strane volja slobodnog čovjeka kao robovlasnika, napravi se mukatebe, znači pismeni dogovor o oslobađanju na način da se rob otkupi, da se oslobodi, znači svojim radom, svojim trudom ili pak pomoći nekoga drugog, od rodbine, od poznanika, o solidarnosti muslimana i tako dalje. Upravo i na takav način je Selman Farisi radijallahu anhu stekao slobodu. Kako je to teklo, o tome nam je Ibn Ishaq, Ibn Hišam i drugi historičari zabilježili i svi se slažu u tom. I mi ćemo ići na osnovu ovoga rivajta ili na osnovu ove predaje o tom daljem kazivanju o slučaja Selmana Farisije. Kale Salmanu thume kale li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Salman je onda rekao, nakon što je ispričao svoj događaj, svoju sudbinu, svoju prošlost, zašto smo rekli da se to svidjelo Allahovom poslaniku alaihi salatu wa sallam, njegovo putovanje i njegovo iskustvo koje je imao
na tom svom putovanju. Onda mu je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: Katib ja Salman, učini dogovor sa svojim gospodarom, napravi taj pismeni dogovor za oslobađanje. Fekatebtu sahibi ala 300 nahle uhjiha lehu bil fekir va 40 uqije. Sad, njegov gazda, za koji smo rekli da je bio Jevrej, je li tako u prošlom predavanju, ne pušta roba tek tako, ide da ga unovči dobro. Nije bio skroman kao, da kažemo, gospodar od Bilal Habeši, koji je za nekoliko zlatnika, nešto malo, procjene prodao, ili prodao Bilal Habešiju. To je opet drugi način kako je Bilal Habešija stekao slobodu. Njega je kupio Ebu Bekr as-Siddiq, još u Meki, ugovorom, kupoprodajnim ugovorom, sa mušrikom, sa gazdom Bilalovim, i taj slučaj znate. I nakon što ga je kupio Ebu Bekr, platio cijenu za njega, on mu je dao slobodu. To je drugi način da neko stekne slobodu od robstva, da robovlasnik, u ovom slučaju musliman, ako oslobodi roba, da slobodu robu, kaže u ime Allaha dželešanu puštam te na slobodu, nemaš prema meni nikakvih obaveza. I ovo je važno da spomenemo. Izbjegavajući anarhiju, nered, fesad ili faudu, Islam obavezuje roba koji primi Islam da služi svome robovlasniku. Mora izvršavati njegova naređenja, mora mu služiti, mora raditi one poslove za koje je, sad može biti da ovo izgleda malo čudo kada govorimo iz situacije današnjice, može biti, a i ne mora značiti da je čudo nekome. Uglavnom, i Islam u nizu tih propisa predvidio je, što se tiče robova, da moraju slušati gospodara i da nema bjekstva. Ako bi rob pobjegao od gospodara, to se smatra grijehom, i to velikim grijehom. U smislu noć kad se zatihne, nema stražara, da rob pobjegne. Jer tako odbjegli rob, nije to propisan i nije to dozvoljen način sticanja slobode, i od njega se sad može opet očekivati kasnije problemi. Kad pobjegne od svog roba, nema znači slobodu, može biti pretvoriti se u hajduka, uglavnom u jednog problemđiju, u ono što smo ovih dana imali priliku gledati, upravo što su okupatori u Iraku dozvolili, u stvari inicirali i podsticali masovnu krađu, otuđivanje tuđih dobara i tako dalje. I to normalno ne vodi ničemu. Kaže Salman Farisija: mene je moj gospodar, napravili smo ugovor da će mi dati slobodu ako mu zasadim, odnosno oživim u neplodnoj zemlji. Zemlji koja je al-fakir, znači zemlja na kojoj ne rađa ništa, u suhom, da je oživim, da zasadim 300 palmi i 40 oka zlata. Fakale Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li ashabi: otkud sa to Selmanu? Otkud Selman da uradi toliki posao, da, haj dobro, ako bi rekli fizički rad, pošumljavanje ili sađenje palmi, nekako je prihvatljiv. Pa 300 sadnica može se za izvjesno vrijeme. Međutim, otkud garancija, ne traži on samo da se sadnice posadi, nego traži da se primi. Nije samo staviti u zemlju i zagrnuti, nego da se znači primi. Da imaju, da plod daju, i plus toliko zlata. Onda je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao ashabima: a'inu ahakum fa'uni bi nakhl. Kaže, pomozite vašeg brata. I nije to bilo da kaže gazda: evo ti snop, ti sadnica, 300 komada tvoje da zastavi, nego nabavi. I to je bilo u domenu ili u dužnost Selman Farisije da nabavi sadnice, da iskopa, da zasadi i da se svaka primi. Što je bilo vrlo teško u tim uvjetima. I pogotovo zlato.
Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je tražio da ashaba da pomognu otkupljivanje Selmana Farisije. I ovdje su ashabi pokazali veliki stepen solidarnosti i pomoći da se jedan njihov drug oslobodi od ropstva. Pa su pomagali, neko je donio 10, neko 20, neko 30 sadnica, uglavnom da je za kratko vrijeme nakupilo se, sabrao se broj 300 sadnica. Faqala li Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem. Onda je rekao Allahov poslanik Selmanu Farisiji, o čemu nas izvještava Selman Farisija u ovom rivajetu. Rekao mu je Allahov poslanik: "Idhab ya Selman fafaqir laha." Idi, kaže Selmane, i pripremi sad rupe za sadnice. Kako se palme sade? Palme se sade, kaže, tim da se veća rupa iskopa, obzirom da palme imaju dubok korijen. Kažu za njih one kako rastu, koliko rastu u visinu, toliko rastu u dubinu. Palme su asluha sabitun. Korijen od palmi je stabilan. Far'uha fi sama, a u nebesa ide, prema nebesima ide onaj stablo. I kažu inače za palme koliko visoko izraste prema nebesima, u visinu, toliko se korijen probija duboko u zemlju. I palme mogu dugo živjeti. I Selman, kaže Farisija, to je uradio. Pripremio je iskope za 300 sadnice. Fa'ida faragte fa'tini ekun ene eda'uha bi jedi. Onda mu je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: kada to završiš, kada iskopaš, onda dođi po mene, ja ću stavljati sadnice svojom rukom. Allahu poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam obećao Selman Farisiji, zbog čega? Nije to što nema neko drugi da mu pomogne da postavlja sadnice, da zagrne. Nego krije se jedan drugi razlog. Što će? Sadnica od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zbog bereketa kojim je odlikovan, zbog Allahove milosti koju pruža Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da će biti primljeno, da neće biti zasađivano uprazno. Istog je razloga. I kaže, dalje kaže Selman Farisija: "Fafaqartu wa'anani ashabi", ja sam kopao i pomogli su mi ashabi, pomogli su drugi muslimani. "Hatta idha faragtu ji'tuhu fa akhbartu." I onda kaže, kada sam završio to što je bilo na njemu, kaže, onda je pozvao Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i on je svojom rukom zasadio sve sadnice osim jedne. Kaže Selman Farisija: "Fawalladhi nafsu Salmana bi yadihi ma matat minha vadiyatun wahidatun." Kaže, ni jedna od onih koji je zasadio Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam nije umrla, nije osušila se. Sve su bile primljene. Kaže, izuzev jedne koju je Selman Farisija zasadio, ona se osušila. Tako stoji u nastavku ovoga. Dobro, s tim su riješili na čuđenje svakako gospodara Selmanu. Znači uspio. I to relativno za kratko vrijeme. Sad, ne ulazim u to koliko imali su iskustva, znao i taj Jevrej koliko treba perioda prođe da bi se primilo toliko sadnica, da svaka uspije. Misli on još da će Selman kod njega robovat, a istovremeno to da mu radi. Kaže, fa'adejtu an nahla wa baqiya alayya al-mal. Tako sam kutarisao, riješio pitanje palmi, kaže Selman Farisija. Fautije Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem bi misli baydati duđađati min zahab min ba'di al-ma'adin. Kaže, upravo u to doba Allahu poslaniku alejhi salatu ve selam darovan je jedan grumen zlatni veličine jaja kokošijeg. I onda je upitao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada je to dobio od nekoga, ne postoji ovdje, nema detalja od koga je to dobio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam,
Pitao je ma fa'ala al-farisiju al-mukateb, šta je, kaže, bilo sa farisijom, onaj koji se oslobađa od ropstva. Pitao ashabe, šta je s njim, gdje je? Zabrinuo se, on sad treba skupiti 40 oka zlata. Kale fadu'itu lehu fa kale hud hadihi fa addiha mimma alejke ja Salman. Onda je, kaže, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, uzmi ovo, o Salmane, i izvrši dug, obavi dug koji je na tebi, koji imaš sa ovim. Kaže, فَأَخَذْتُهَا فَوَزَنْتُ لَهُ مِنْهَا فَوَلَّذِي نَفْسُ سَلْمَانَ بِيَدِهِ 40 أُوقِيَّةً. I kaže, a prije toga Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, stoji to, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam taj grumen zlata veličine jajeta nakvasio svojim jezikom mubarak i svojom pljuvačkom i onda dao Selmanu Farisi i kaže, oslobodi se ovim. I on kada je odnio kod gazde, kada su to izmjerili, izvagali, tačno je bilo u vrijednosti zlata koliko je traženo za Selmana Farisiju kao njegov otkup. Vataka Salman, i tako je Salman Farisi radijallahu anhu postao slobodan. Fašahitu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-khandaqa hurran thumma lam yafutni ma'hu mashhad. I kaže u završnici ovoga rivajeta da je Salman Farisija rekao, nakon toga sam svjedočio sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam bitku na Hendeku kao prvu i u kojoj je odmah pokazao svoju hibru ili svoje iskustvo sa onim savjetom da kopaju hendeke, da kopaju, znači, u hendek oko grada kada je bila potreba za to. I kaže Selman Farisi radijallahu anhu, nikada me više ni jedan mešhed, ni jedno prisustvo u bitkama, uglavnom gdje god je prisustvovao Allahov poslanik, kaže da sam svjedočio s njim, bio sam, znači nakon Hendeka pa do osvojenja Mekke i sve do preseljenja Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam na bolji svijet. I time mi i završavamo kazivanje o Selman Farisiji, kroz koje smo se upoznali, pogotovo na prošlom predavanju, o predznacima, o informacijama koje je Selman Farisi naslijedio, koje je preuzeo od učenjaka sa kojima je imao kontakt. Još ćemo spomenuti, to su inače historičari spomenuli kao iz toga perioda, od tih predznaka, nekoliko značajnih osoba koji su živjeli u Mekki, a imali su određene vizije, razlikovali su se od klasičnih mušrika. Razlikovali su se po spoznaji, po ilmu, po znanju, znači usvojenim informacijama, razlikovali su se od svojih sugrađana mušrika koji su bili ogrezli u grijehu širka. Međutim, ličnostima koje ćemo spomenuti je Veraka ibn Neufel. Inače, njega u Siriji, njega u historiji, u islamskoj historiji ili u Siriji, Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, spominju, i vi ste čuli o Verak ibn Neufelu, koji je rođak bio Hazreti Hadidže radijallahu anha, ženi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I znate i njegov slučaj, mi ćemo dio toga spomenuti svakako u večerašnjem predavanju. Još se spominje i Ubejdullah ibn Đahš kao druga osoba koja se znači spoznajom i ilmom, znanjem i određenim informacijama uzdigla malo iznad te svoje sredine. Nisu bili oni klasični mušrici, oni su znali nešto od nebeskih tih objava, imali su informacija. Među njima je Osman ibn Huvejris i Zaid ibn Amr ibn Nufail. Neki od ovih su, u stvari o čemu se radi, da bi bilo jasno šta ćemo spomenuti o njima.
Zabilježi Ibn Ishak u svojoj siri, kaže da je jednog dana ištemat Kurejšun jevmen fi idin lehum inda sanemin min asnamihim. Kanu yadimunehu wa yanhirune leh. Za vrijeme jednog od praznika koje su praznikovali Kurejšije, kada bi dolazili kod idola koji su već tada bili prisutni uveliko i njima prilagali žrtve ili znači kurbane, a posebno imali su jedan takav id fi kulli senetin jeumen, jedan dan u godini, kaže dok su većina znači Kurejšija, mušrika, Mekelija bili okupljeni oko toga praznika, toga ida mušričkog, kaže ova četvorica koje smo mi spomenuli, oni su se odvojili, kaže fahalasa minhum arba'atu nafarin najiyya, oni su se malo odvojili od te skupine i onda su razgovarali. Da kaže vidimo gdje nam je narod, šta se radi, dokle su stigli, pa su uglavnom došli do zaključka nakon te mušavere, nakon tih savjetovanja, nakon tih razgovora, rekli su otprilike, ovako mi to da skratimo i da kažemo, ovo u čemu se nalazi naš narod, to je veliko neznanje. Poslanik Ibrahim, znači znali su za Ibrahim a.s. je čist od svega ovoga što ovaj narod radi. I kaže, mislimo da, rekli su, ta'lemu vallahi ma qaumukum ala shay. Rekli su, naš narod nije ni na čemu. Došao je do najvećih nizina. Lekad ahtau dina bihim Ibrahim. Totalno su izokrenuli, izopačili din ili vjeru Ibrahim a.s. Onda, šta su oni rekli? I dalje su govorili, ma hađaru natufu bihi la jesmo vela jubsir. Vidiš, kaže, okreću se oko kamenja koji ne čuje i ne vide, vela jaduru, vela janfa, niti šteti, niti korist donosi i tako dalje. Onda su oni se dogovorili da se raziđu, da odu s tih mjesta i sad imamo nešto tih informacija o ovoj četverici. Što se tiče Vereka ibn Neufela, o njemu ćemo kasnije spomenuti. Prvo ćemo reći šta je bilo sa ovim Ibn Đahš. On je prešao u kršćanstvo. Imao je dodire sa nekoliko učenjaka koji su bili na dinu Nasranije, ostataka, znači vjere Isa a.s. ve tebe al kutube min ehliha. I učio iz tih knjiga. Hata allama ilman min ahli kitab, tako da se poučio tim znanostima. Dalje se desilo da je taj Ubejdullah ibn Đahš, da je kada je pojavio se islam, uključio se sa muslimanima, međutim nije ono baš najbolji. Thumma hađara ma'al muslimini ila al-Habeš, otišao sa muslimanima u Habeš, wa ma'ahu imratuhu Habiba, s njim je bila i žena Habiba bint Ebi Sufjan, koja je bila muslimanka. Kada je on stigao, ovo je inače interesantan slučaj, zbog čega? Kada je on stigao sa grupom tih muslimana u Habeš, to je prva ta seoba, on je priključio se je kršćanima u Habešu. I napustio islam, u stvari nije istinski, ne bio u islamu, i uglavnom da je provocirao, kako stoji u ovim predajima, provocirao je muslimani i smijavao se sa muslimanima. I rekao, vi niste progledali, vi ste u zabludi, mi kad čitamo knjigu, mi smo na pravom putu i tako dalje. Što se tiče njegove žene, Habiba, bint Ebi Sufjan, Habiba, koja je kćerka Ebu Sufjana, normalno da se rastala od njega, jer kao muslimanka nije mogla da ostane u bračnoj vezi s njima. Dalje, šta se je desilo? Desilo se da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam poslao haber ili vijest da on želi da zaruči, da se učini hitba
sa ovom Habiba, da ne bi zalutala i ona je kasnije postala jedna od žena Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. To je poznat slučaj. U ovoj predaji stoji da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam poslao do Nedžašija, koji je bio vladar toga doba, i da on u ime Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam prenese informaciju hitbe, zaruke i toga, znači, vjenčanja sa tom ženom, a njen čovjek je, znači, prešao u kršćane i ostao je na tome. Što se tiče Zaid ibn Amra, jedan od ove, znači, četvorice, za njega kažu da je ostao na ubjeđenju vjere od Ibrahima alejhiselama i da nije primao ni kršćanstvo, ni jevrejstvo, a nije ušao ni u islam jer nije dočekao pojavu Allahovog poslanika Muhammeda alejhiselatu vesselam. Zabilježen je njegov slučaj, o čemu stoji nekoliko predaja, da je jedne prilike pokušao da razgovara sa Kurejšijama i da ih odvraća od onoga na čemu su oni. I nakon tih razgovora i pokušaja i ubjeđivanja s njima, znači rekli smo se zove Zaid ibn Amr, rekao je: ma asbaha minkum ahadun ala dini Ibrahima gajri. Vidim, kaže, da danas, sa današnjicom, sa ovim vremenom, sa ovim dobom, niko osim mene nije ostao na dinu Ibrahima alejhiselam. I onda Thuma je kul i rekao i ovu dovu: Allahumma law anni a'lamu ayyul wujuh ahabbu ilayka abadtuka bih walakin la a'lamu thumma yasjudu ala rahati. I onda on je govorio: moj gospodar, moj Bože, da znam šta je to sa čim bi najbolje ti se približavao, da te obožavam, da ti činim ibadet, ja bi to činio, međutim ne znam. Na što ovo upućuje, braćo i sestre? Upućuje na tu, znači, jednu najdublju nizinu poroka, nemorala, crnila, neznanja, džahilijeta, do koje je narod Mekke bio došao i stigao pred samu pojavu Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Ovo je važno da, znači, da zaključimo i da dođemo do toga. Jer se, znači, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio u vremenu kada je najveća potreba bila za tim. Pazite, znači, da nije ostao više niko, samo da se svede na to da jedan čovjek u toj jednoj zajednici ima nešto od informacija, zna za Ibrahima i zna da Ibrahim nije bio mušrik i zna da ovo sad što rade Mekelije, što hadž obavljaju, što tavafe, što kamenjima se klanjaju, što prinose žrtve, da su to putovi zablude. Upitan je jedne prilike i je Zaid, on je bio u srodstvu sa Omar ibn Hatabom, iste loze. Pa ga je jedne prilike upitao Omar ibn Hatab radijallahu anhu, upitao Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam: da li mi je dozvoljeno da činim istigfar za ovoga Zaida koji je bio takav, za koga se znalo se, znači, ko je kakav bio. Pa je mu rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: istagfir li Zaid ibn Amr. Čini istigfar, dozvoljeno ti je da činiš istigfar, znači da tražiš od Allaha dželle ša'nu oprost za toga roba. Zašto? Kaže: فَإِنَّهُ يُبْعَثُ ummatan wahdahu. On će biti proživljen kao umet, kao dio umeta, kao što se kaže da je inna Ibrahima kana ummatan, da je Ibrahim a.s. bio umet. Znači, u jednom vremenu kada je sam Ibrahim a.s. bio umet kompletan, bio, znači, jedini čovjek koji je obožavao Allaha dželešanu, koji je znao za Allaha dželešanu. S tim primjerom je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poredio ovoga čovjeka. Što se tiče Vereke ibn Neufela,
on je proučavao knjige o stavštinu kršćana, nešto knjiga što je bilo i uglavnom imao je dosta informacija o prethodnim poslanicima, o Musa a.s., o Isa a.s., o Džibrilu i ostalom i doći će do susreta između Vereka ibn Neufela i Allahovog poslanika Muhammeda a.s. u kome on nije nimalo sumnjao i čak mu je rekao, to ćemo nadam se stići večeras da spomenemo i da kažemo, da je te rečenice izgovorio Vereka ibn Neufel, koji je bio rođak Hazreti Hadidže radijallahu anhu. Sa ovim kazivanjem mi dolazimo konačno do početka poslanstva Allahovog poslanika Muhammeda alejhissalatu vesselam. Govorili smo, znači, već priličan broj ti naših susreta predavanja o tome šta je bilo prije doba Allahovog poslanika alejhissalatu vesselam. Sa naznakom da neki historičari kada pišu o Allahovom poslaniku alejhissalatu vesselam izbjegavali su da pišu u ovom prethodnom periodu kao u svojstvu nije bio tada poslanik. Ja se lično svakako ne bi složio sa tom metodologijom, s tom metodom i onda počinjali su knjige da pišu o Muhammedu a.s. od momenta kada je primio vahji od 40. godina svoga života, od početka objave i kao poslanik. Normalno da je on kao pejgamber, kao poslanik, od toga doba bio od 40. godine, od početka vahja, on je od tada Resulullah. A svakako da je značajan i ovaj njegov život o kome smo nešto govorili u našim prethodnim predavanjima. فَلَمَّا بَلَغَ مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ 40 سَنَةً بَعَثَهُ اللَّهُ تَعَالَى رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Kao kaže Ibn Ishaq u svojoj siri, kada je Muhammed, Allahov poslanik, napunio 40. godinu, Allah dželešanuhu ga je poslao kao milost svjetovima. وَكَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. I svim ljudima, cijelom čovječanstvu, nije samo Arapima, nije samo muslimanima, kompletnost cijelom čovječanstvu, svim potomcima Ademovim. Od toga doba, mi to sad znamo, to je znači od 7. vijeka. Kojeg 7. vijeka po, jel tako? Svim ljudima. وَكَانَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى قَدْ أَخَذَ الْمِيثَاقَ عَلَى كُلِّ نَبِيٍّ بَعَثَهُ قَبْلَهُ بِالْإِيمَانِ بِهِ. I ovdje sad Ibn Ishaq ukazuje na jednu važnu činjenicu. Da je Allah dželle ša'nuh uzeo obavezu od ugovor, riječ, od svakog poslanika kojeg je poslao sa vjerom, sa imanom, bil imani bihi, da će vjerovati u njega, povjerovati u njega. Va tasdiqu leh, da će potvrditi istinitost njegovog poslanstva. Va nasra lehu ala men halefe, i da će ga podržati i pomoći na onome na čemu on poziva i biti svakako protiv onih koji se suprotstavljaju njemu. فَيَدُّ ذَلِكَ مَا كَانَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَقِّ فِيهِ يَقُولُ اللَّهُ تَعَالَى لِمُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. O tome je Allah dželle šanuh objavio u časnome Kur'anu. Možda ovo nisam dovoljno rekao o čemu se radi, mada su ove činjenice poznate. Kada je Allah dželle šanuh Adem a.s. poslao da bude poslanik svojim sinovima i čovječanstvu tada, rekao mu je: Ademe, ako se u tvom dobu pojavi od tvojih potomaka Muhammed, Resulullah, sada uzimam od tebe riječ, obavezu, mithaq, dogovor, da tvoje poslanstvo prestaje i da prelaziš u mukallide, u etiba, u sljedbenike, ne oduzimati se titula poslanika. Jesi saglasan s tim, Ademe? Jesam. Može neko sebi postaviti pitanje zašto je to bila potreba. Ovo ako na nešto ukazuje na značaj i važnost Allahovog poslanika Muhammeda alejhissalatu vesselam kao najodabranijeg poslanika u nizu poslanika. I to nije bilo samo sa Ademom, nego sa svakim od poslanika koje je Allah dželešanu poslao
bilo kojem narodu. Evo šta se kaže u časnom Kur'anu Kerimu. وَإِذَا خَدَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ. Kada Allah dželle uzeo obavezu, ugovor napravio sa poslanicima, nakon što bi im davao knjigu i mudrost, znači zaduženje kao poslanicima, ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ. A onda ako vam dođe, kaže Rasul, Allahov poslanik, koji će potvrditi istinitost onoga što je i kod vas, jer Muhammed nije zanegirao nijednog poslanika Allahovog prije toga, nego kompletno islam kao završnica poslanstva dolazi kao tasdik, da potvrdi da je istinito ono što je govorio Adam a.s., Ibrahim a.s., Musa a.s., Isa a.s. i svi poslanici koje mi sad ne možemo spominjati. Dolazi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da potvrdi istinitost tih poslanika i ono na što su pozivali. Šta je tražio Allah dželešanu? Tražio la tu'minunna bihi, ima da povjerujete znači u njega i da ga podržite. Qala aqrartum wa akhaltum ala dalikum isri. Qalu aqrarna. Da li to prihvatate, da li to potvrđujete? Pitao je Allah dželešanu. Pogledajte, braćo i sestre. Ovo je u kuranskom ajetu rečeno. Rekli su akrarna, prihvatamo tu, jer Allah je taj koji šalje, koji daje poslanstvo i oduzima. Međutim, nije se desilo da je Allahov poslanik poslat u doba jednog od poslanika, jer je to je period bio je prazan, ispražen od poslanika, bilo ovi ljudi o kojima smo govorili. Kale fašhadu, onda im Allah dželešanu je rekao, budite svjedoci, posvjedočite to što ste rekli, وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. I ja sam svjedok s vama. Pogledajte, Allah dželešanu kaže, svjedočite vi, a i ja sam svjedok, Allah subhanahu wa ta'ala je svjedok tome. فَأَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ جَمِيعًا بِالتَّصْدِيقِ لَهُ وَنَصْرِ لَهُ مِمَنْ خَالَفَهُ. I tako je Allah dželešanu uzeo obavezu, ugovor napravio sa svakim od poslanika da će povjerovati i slijediti Muhammeda alejhi salatu vesselam ako dođe vrijeme. Znači nisu poslanici bili svi, nisu znali. Jer to je dio gajba, koliko će se živjeti, koliko će biti poslanika, jer su svaki od poslanika ili svakome od poslanika, od pejgambera bilo omogućeno onoliko od gajba koliko mu Allah dželešanuhu otkrije. Znaš toliko i to je za tebe. I to svakako poslanici su prihvatali kao normalnu stvar. Dobro, evalu ma budije bihi rasulu sallallahu alejhi ve sellem ru'ya sadiqa. Dalje se navodi da prvi bliži konkretni znak koji je dat Muhammedu alejhi salatu vesselam pred objavu, prije objave, bilo je ru'ya sadiqa, istiniti snovi. Šta to znači? To znači da je Allahovom poslaniku, i kažu historičari da je to otprilike period 6 mjeseci prije Iqra bismi rabbik, prije objavljivanja ajeta. Da je u tom periodu Allahov poslanik alejhi salatu vesselam imao iskrene snove, istinite snove, snoviđenja. Šta to znači? U noći dolazi mu na san, sanja određene pojave. Sutradan odvija se film ili situacija, slika, svakodnevnica, onako kako je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem prikazano u snu. To je ru'ya sadiqa. Da neko ne misli da je to nešto drugo. Znači, prije nego se nešto desi, s nekim da ima susret, razgovor, viđenje, događaj, doživljaj, uglavnom Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam je dolazilo na san. Kaže la yara Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ru'ya fi nawmihi illa ja'at ka falaq as-subh.
Kaže što god bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam viđao u snu ili na snu, sutradan bi dolazilo kao zora, kao pojava zore, kao tako, baš onako kako je viđeno. Dalje, وَحَبَّبَ اللَّهُ تَعَالَ إِلَيْهِ الْخَلْوَةَ فَلَمْ يَكُنْ شَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْ أَنْ يَخْلُوَ وَحْدَهُ. I onda u tom periodu Allah dželešanu je omilio Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam samoću, osamljivanje, halu. Ne miješanje s ljudima. Tako kaže da bi najdraže mu bilo, najbolje bi se osjećao kada je sam, da ga niko ne uznemirava, ni žena, ni djeca, ni prijatelji, ni sunarodnjaci. Sad ovo je znači to stanje, hal koji je preživljavao Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam pred sami nubuvet, pred samo poslanstvo, pred samu objavu, pred samo ikra bismi rabbik, pred objavljivanje. Kada smo kod ovoga ruja sadika, kod iskrenih, istinitih snova, u određenim predajama spominje se da od nubuveta nije ostalo ništa drugo illa el mubeširat, osim mubeširata, radosnih vijesti ili odnosno snoviđenja, istinitih, iskrenih snoviđenja, i to je rečeno da je to 46. dio nubuveta, poslanstva, koji se može, znači, koji je u opticaju, koji se može desiti, koji ostaje, koji je dat umetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa znate šta se dešava, znači najiskrenijim, šta se dešava, usno mu se javi, vidi djelimično, duže ili kraće, uglavnom lik nečiji, vidi osobu, ma nije ni pomislio, kad sutradan desi se da ga zaista vidi. Znači djelimično. Tu kažemo da je iskren san, istinit san, da je nagovještaj, ili, na primjer, tema o čemu će se nešto da se doživljava, i to inače učenjaci kažu da su to lijepi znakovi, da su to dobri znakovi. Ako neko ima takve snove, kroz koje se potvrđuje i kazuje istinitost nagađanja. Sad, normalno, zavisno od toga ko je koliki vjernik, iskreniji, čišći, ima normalno i bolje snove. I drugi znak koji smo spomenuli jeste da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zavolio samoću. Normalno mi moramo to spomenuti, braćo i sestre, da ne može niko da oponaša ili nema pravo niko da ta stanja sad umišlja ili da oponaša. Nego mi ga shvatamo kao hal, kao stanje koje je dato, kojim je nadahnut Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u sklopu tih priprema za misiju koja ga čeka, sa kojom će biti zadužen od Allaha subhanahu wa ta'ala. Vi znate, u našem dobu, ako se desi nekome da kaže, da se pođe osamljivati od ljudi, ne voli društvo, ne voli druženje, onda se s pravom mnogi pitaju nešto se dešava s njim. Može biti da se razboli, može biti da zapada u kakva, znači ta teška stanja. Tako da se ovo ne može porediti što se tiče stanja Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kako Ibn Isak rekao, فَلَمْ يَكُنْ شَيْءٌ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْ أَنْ يَخْلُوَ وَحْدَهُ. Ništa draže, ništa prijatnije, ništa milije Allahovom poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam u tom periodu nije bilo da se osami, da je sam sa sobom. Dobro, Allah ga prati i ostalo priprema, međutim, znači volio je samoću. Elhamdulillah, pardon. U tom stanju osamljivanja i želje za osamljivanjem, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je prakticirao da se udalji od Mekke, i vama su ovi momenti svakako poznati. Poznati su ovi momenti da se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem osamljivao na brdo svjetlosti ili Džebelu Nur,
i još konkretnije na brdu svjetlosti u pećinu Hira. U pećinu Hira gdje bi boravio. Imao je naviku da se osamljuje puni mjesec dana godišnji. Jedan taj period. Da ode i da provede mjesec dana sam u pećini Hira. Pred poslanstvom. Treći znak koji se pojavio Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam prije objave, kaže, šta se je dešavalo Allahom poslaniku alejhi salatu? Dok je šetao Mekom ili van Mekije tim prostorima, zato Meka je Ummul Kura, majka gradova. Meka je Allahom poslaniku najdraži grad. Dalje, Meka je sveti grad. Meka je najdraži grad muslimanima. Meka po kojoj je hodao Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. Evo šta je zabilježeno u Meki toga perioda. Dok još nisu zrake ili nur, nubuveta, počeli sjat, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi obilazio, hodao, šetao po mekanskim ulicama, brdima, ulicama, uglavnom pored stijena, فَلَا يَمُرُّ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ بِحَجَرٍ وَلَا شَجَرٍ إِلَّا قَالَ السَّلَامُ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ. Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam, kada god bi prošao pored drveta, pored kamena, bilo gdje u tom periodu, čuo bi glas iz toga drveta ili kamena, gdje bi govorio mu Esselamu alejke ja Rasulallah. Selam tebi, o Allahu poslaniće. A da on toga doba nije znao šta znači Rasulullah. Znači, ta konstrukcija nije mu bila jasna, nije znao šta znači Rasulullah. I čuo je tu. Kale fa jeltefitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hawlahu van jeminihi va šimalihi va halfi fela jera ila šađara vela hijjara. Kaže, poslanik bi se okretao kada čuje glas, nekom kaže salamu alejke ja Rasulallah, međutim ne vidi živo biće, vidi kamen, vidi drvo. Kasnije će njemu Džibril i Emin reći šta je to znači i da je to znači i drvo i kamen, zato nije preuveličano kada su govorili da je cijela Meka pozdravom i Kaabu sežda činila, uglavnom da je taj svijet i materijalni, znači kamenje i drveće, da je na sebi svojstven način iskazivalo dobrodošlicu Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, svakako po Allahovim davanjem. Sada ćemo preći na veoma poznate rivajete. Vi ste slušali o tome više puta u tumačenju sure El-Alaq ili prve kuranske sure. Kako se, to ćemo započeti i onda inšallah nastaviti kasnije naše praćenje sire Allahog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa Ibn Ishak je zabilježio predaju od Ibn Zubeira. Upitan je kejfe kana jebdau ma yubda'u bihi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem min an-nubuve. Kako je bilo, šta je to prvo sa čim je poslat Allahu poslanik alejhi salatu vesselam od nubuveta ili od poslanstva? Hina ja'ahu Džibril alejhi salam, kada mu je došao Džibril i Emin. I onda su kazivali kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yujaviru fi Hira'i min kulli sanatin shahran. Kaže Ibn Zubeir da je Allahov poslanik uobičavao u tom periodu da se u svakoj godini jedan mjesec osami u pećinu Hira. Wa kana dalik mimma tahannatha bihi Quraysh fil jahiliyya. I to je bilo poznato u tom periodu džahilijeta i što su i prakticirali Kurejšije. To je vid tahannutha ej ta'abuda, znači vid pobožnosti, pobožnog čina, osamljivanje radi čišćenja, radi odmora, radi pozitivnih razmišljanja, radi, eto, šta mi sve možemo
tadabbur, tefekur, razmišljanje. I znate vi da je potrebno svakom čovjeku da kada će donijeti neku odluku, kada priprema se da izvede određeni podvig, projekt, da zaokruži, da što šta, da mu je potrebno vrijeme malo odmora, malo razmišljanja. Jel da? Dobro, kada ovo govorim ne želim nimalo da se sad da poredim to sa tim periodom koji je preživljava Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nego navodim da smo od onih koji to prihvataju kao normalnu stvar, znači da određena vremena su potrebna, pogotovo velikanima, učenjacima. Vi znate, Reis Ulema kad sprema hutbu, ne da mu iko smeta, ili imam kada se priprema za određeni nastup, za predavanje, treba vremena samoće, priprema, skiciranje, ili tako. I normalno tako u svim poslovima. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je znači mjesec dana izdvajao se od sredine, ponio bi što mu treba od potrebština. I normalno u sklopu tog tahannusa, obožavanja, ta'abuda i tefekura, razmišljanja i tedebura, prakticirali su ako im se obrati prosijak, nevoljnik. Znači nekad se dešavalo da i neko uznemiri poslije, da bi ga snadbijevali sa onim čim su imali na raspolaganju, vodom, hurmom, kolačem, šta su već imali tada. To se tretiralo i smatralo kao svakako kao dobro djelo koje su prakticirali, i to se spominje u ovim predajama. Kada je bila ta godina u kojoj će biti početak poslanstva Muhammeda alejhi salatu vesselam, dok je bio u pećini Hira, kana yut'imu man ja'ahu min al-masakin, prakticirao bi Allahu poslanik alejhi salatu vesselam da podijeli, da udijeli, ako bi mu se obratio kakav siromah. I subhanallah, interesantno, i do dan danas kada se ide na pećinu Hira, kada neko bude na hađu, posjećuje ta mjesta, može primijetiti da dođe siromašni ljudi ili žena, poredaju s onim putevima, uglavnom traže sadaku. I ja smatram, lijepo je da se tim ljudima da sadaka na tim mjestima. Ko može, svakako. Dalje, šta je prakticirao Allahov poslanik alejhi salatu? Kada bi završavao to svoje osamljivanje, kana awwalu ma yabda bihi idha insarafa min jivari el-Ka'bata qabla an yadkhula baytahu. Prije nego bi došao do kuće svoje, prije nego bi, znači kada ode mjesec dana, šehr, kamil, potpuni mjesec. Kada završava to svoje osamljivanje, prije nego što bi došao kući, svratio bi u Kaabu. Kaaba je bila izgrađena kod Bejtullah. Šta bi radio? Fajatufu biha seb'an ev ma ša'a Allahu min dalik. Onda bi 7 puta tavafio, ili veći ili broj od toga, koliko bi Allah htio. Ma ša'a Allah. Thumma yarji'u ila bejti. Onda kaže, onda bi nakon tavafa oko Kaabe, onda bi se navraćao bi kući. Inače, to je bio običaj i drugih sugrađana kad bi negdje putovali, dolazili bi, jer postojala je svetost Kaabe, znali su oni o Kaabi, znali su da je Ibrahim izgradio Kaabu, a i pored toga donijeli su oko Kaabe i što ne priliči Kaabe. Vi znate, to su znači činili. Bio je uglavnom mjesec Ramazan, kada je Allahu poslanik u te godine Haređe ila Hira izašao do pećine Hira. Hata ida kanat al-lejletu leti ekremehu Allahu biha fiha bi risaleti wa rahime l'ibade biha ja'ahu Džibrilu alaihi salamu bi emri Allahi ta'ala. Kaže, i kada je došla ta odabrana noć, koja je u Kur'anu i Kerimu definisana lejletun mubareke. Mubarek, blagoslovljena, odabrana noć,
u kojoj će ga Allah dželle počastiti sa prvim ajetima, sa prvim riječima Allahovog vječnog govora, mu'džize, ajetima, preko Džibril i Emina, i time ukazati milost robovima svojim, Allah dželle time ukazati milost robovima svojim. Došao mu je Džibril i Emin i njegov dolazak je bio u noći. I mi ćemo, inša Allah, biznahi ta'ala, na našem sljedećem kazivanju